očekuje se izlazak igrača odbojkaškog kluba Karađorđe kao domaćina i odbojkaškog kluba Šumadija iz Aranđelovca kao gostujuća ekipa. Aranđelovčani uvek do sada neugodna ekipa što se tiče Karađorđa. Karađorđe ima sve pobede, 7 pobeda u nizu. I nalazi se na liderskoj poziciji. Kao što rekli smo, odbojkaši Karađorđa lideri na tabeli, bez poraza. Odbojkaši iz Aranđelovca četvrti, ali to ništa ne znači, biće veoma žestoka borba. Utakmica se igra u srednjoj školi Kralj Petar I u Topoli. Servis za gost. Thank you.
Paši i Topole vode cijelo, cijelo set. Kod rezultata 19-15 za domaće odbojkaše. Timeout za odbojkaše iz Aranđelovca, vođstvo odbojkaše.
odbojkaškog kluba Karađorđe sa 23-18. Pole 24-20. Prva nije iskorišćena. Prema 21 za odbojkaše odbojkaškog kluba Karađorđe. I dalje se nastavlja nepobedivost ni u setu, a kamoli u meču. Očekuje se početak drugog seta u Topoli, odbojkaška utakmica druge lige Srbije između odbojkaškog kluba Karađorđe i komšija odbojkaškog kluba Šumadije iz Aranđelovca. Karađorđe vodi 1-0 u setovima i počinje drugi set. Karađorđe do sada nemaju ni jedan poraz, svi 7 pobjeda, lideri na tabeli, odbojkaši iz Aranđelovca na 4. mjestu. Thank you.
srpske odbojke Dejan Ilić. Evo vidite i sami daje instrukcije, a uvek spreman da uđe u igru i da pomogne svojim iskustvom ako bude trebalo. Jedan za domaćina u drugom setu. Thank you.
sali srednje škole u Topoli. Frenetično navijanje, 200 gledalaca koji se nalaze na tribinama. Thank you.
sa 21:16. Karađorđa 24:19 protiv ekipe Šumadije iz Aranđelovca, drugi set. Kraj drugog seta i vodstvo odbojkaša iz Topole sa 2:0 u setovima. Očekuje se početak trećeg seta u Topoli. Odbojkaška utakmica druge lige, lideri odbojkaši Karađorđa, koji su do sada bez poraza, vode sa 2:0 protiv veoma neugodne ekipe Šumadije. Na redu je treći set. Ekipa Šumadije je na četvrtom mestu tabele druge lige. Thank you.
2-0 i u trećem setu, prepuna sala srednje škole u Topoli, preko 200 gledalaca na tribinama. Od toga i dosta Aranđelovčana. Thank you.
Karađorđa, rezultat 9-6 za goste. A budi mi još izgleda, e! Zuka, još jednom! Čuriću! Thank you.
Karađorđe. Rezultat 10-16.
10-15, kao što je bilo u oba prethodna seta.
treći set 25 prema 20 za odbojkaše Šumadije i rezultat 2-1 u setovima. Očekuje se početak četvrtog seta u Topoli između odbojkaškog kluba Karađorđe i odbojkaškog kluba Šumadija iz Aranđelovca. Lideri na tabeli, odbojkaši Karađorđa vode sa 2-1 u setovima. I vidjet ćemo šta će biti u četvrtom. Thank you.
1 za goste i timeout za odbojkaše Karadžića.
21-21.
Kaša iz Topole nad ekipom Šumadije iz Aranđelovca 3-1 u setovima. Sa nama je Srđan Milosavljević, jedan od aktera večerašnje pobede. Ekipa iz Aranđelovca veoma neugodna, danas ste pokazali svu snagu, osma pobeda i dalje ostajete lideri na tabeli. Ja bih pre svega, pre utakmice, svega toga, ja bih pohvalio publiku. Publika je bila naš sedmi, osmi igrač, kako zavisi. Ne bi bilo nezasluženo i da je ekipa Aranđelovca dobila 3-1, 3-2. Stvarno je bila prava muška dvojka, pravi derbi kola. Na kraju mi smo možda imali malo više i sreće, malo više možda i znanja. Tako da, zaslužena naša pobjeda na kraju. Jeste, jedan set za ekipu Aranđelovca, ali bilo je, ovo nisam doživeo, ovakvo navijanje i ovoliku borbu vašu, svaka vam čast. Da, stvarno je bilo fenomenalno. Ja sam sjajan klubova promenio, nigde nisam imao ovakvu podršku. Stvarno publika je bila sjajna. Mi nadamo se da će u narednim kolima, pošto već smo prvi na tabeli sa 8-0, da će u narednim kolima biti još više publike. Biće sigurno, želimo vam mnogo uspeha i da nastavite tako. Ovo je za Topolu nešto posebno. Vi ste junaci, junaci Topole. Nadamo se da ćemo nastaviti naš niz od nove godine pa nadalje. I još jednom nam se zahvalim publici, stvarno je bilo sjajno navijanje. Hvala vam mnogo i puno uspeha. Hvala vam. Je li to okej?